Formiranje vlade Milojka Spajića pratilo je i obećanje da će Crna Gora dobiti novi specijalni sud koji će biti ključan u borbi protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije. Ovu ideju ministar pravde Andrej Milović zagovara još od vlade Zdravka Krivokapića kada je bio državni sekretar. Iz njegovog resora tvrde da će osnivanju tog suda detaljnije pristupiti nakon dobijanja Ibara, te da će taj posao trajati nekoliko godina zbog kompleksnosti cjelokupnog projekta. Ja vjerujem da će se formirati taj specijalni sud, ali nisam potpuno siguran da će se on formirati na pravi način. Će obezbijediti prije svega jednu selekciju kadrova, odnosno sudija koje bi trebalo da sude. Koliko će državu da košta osnivanje ovog suda iz Ministarstva pravde još uvijek ne mogu da preciziraju, ali ističu da je u pitanju značajna investicija. Predviđeno je da specijalni sud bude smješten zajedno sa SDT-om i SPO-om u renoviranoj staroj zgradi vlade. Ovo objedinjavanje osmišljeno je kako bi se povećala efikasnost rada ovih institucija. Tačan broj sudnica još nije određen, ali je jasno da će stara zgrada vlade, nakon renoviranja i adaptacije, pružiti adekvatne uslove za rad. Predmetima u vezi organizovanog kriminala i visoke korupcije za sada se bavi specijalno odjeljenje Višeg suda u Podgorici, u kojem je stanje alarmantno jer su sudije pretrpane predmetima, tvrdi advokat Zdravko Begović. Opšte poznata je činjenica da imamo 6 sudija koji sude u tom specijalnom odjeljenju, da imamo samo 2 sudnice u Višem sudu u Podgorici, da svaki od tih sudija ima najmanje 30 i više predmeta zaduženih za jednu godinu, da njihove kolege u drugim sudovima u državama okruženja imaju po 2, 3 ili 4 predmeta tokom godine. Iz resora Andreja Milovića kazali su nam da još uvijek ne znaju tačan broj sudija koji će raditi u sklopu ovog suda, ali da će ih birati vodeći se visokim standardima profesionalnosti, da je odabir kadra ključan za efikasnost specijalnog suda, stava je i Radulović. Za izbor sudija tog suda trebalo bi propisati neke uslove koji bi bili slični onima kada bi se sprovodio vetting u sudstvu. Oni koji ne pripadaju toj skupini sigurno bi bili obeshrabreni uopšte da se prijave na taj oglas za sudiju specijalnog suda jer bi se bojali da li bi kroz taj postupak izbora moglo možda da se provjerava njihova imovina, veze sa političarima, veze sa kriminalcima i tome slično. Najvažnije je omogućiti im da sude u jednom potpuno normalnom, civilizovanom, neutralnom ambijentu. U fokusu ovog suda, osim organizovanog kriminala i visoke korupcije, bit će i rasvjetljavanje ratnih zločina gdje se Crna Gora ne može pohvaliti rezultatima.